Prije nekoliko dana državno tužilaštvo dobilo je nove dokaze o ubistvu Joze Leutara do ministra unutrašnjih poslova Federacije. Dostavio ih je Jugoslav Petrušić, bivši francuski obavještajac. U ekskluzivnom razgovoru za TV1 Petrušić govori o svojim saznanjima o do danas nerazjašnjenom ubistvu. Naredbodavce i izvršioce ubistva Joze Leutara do ministra unutrašnjih poslova Federacije Bosne i Hercegovine istražitelji bi trebali tražiti među bivšim pripadnicima Jugoslovenske kontraobaveštajne službe. Tvrdi to Jugoslav Petrušić, bivši francuski obaveštajac koji je tokom ratnih i poratnih godina za potrebe ove službe djelovao na prostoru bivše Jugoslavije. Petrušić je nedavno svjedočio u procesu protiv pripadnika 10. diverzantskog odreda Vojske Republike Srpske optuženih za genocid u Srebrenici. Spreman je državnom tužilaštvu, kojem je već dostavio obimnu dokumentaciju, posvjedočiti i o između ostalog ubistvu Joze Leutara. Te strukture ljudi koje su ubile tada Jozu Leutara i postavile eksploziv, odnosno pripremale njegovo ubistvo, su u suštini ljudi koji su tada služili za vojne potrebe. Od tih struktura kasnije je bilo podmetnuto. Oni su uzeli 3-4 ljudi koji nemaju nikakve veze sa terorističkim delima da budu uvedene unutra i da to ispadne kao da je to Nedžmin organizovao ili šta znam ko. Dodaje kako su upravo strukture povezane s nekadašnjom kontraobavještajnom službom slične zločine počinile na svim stranama u Bosni i Hercegovini. E to je ista takva stvar se dešavala sa srpske strane. I nikad u životu ni jedan od tih podoficira i oficira nije na listi da bude osuđen. Pojašnjava da su 10. diverzantski odred Vojske Republike Srpske, koji je osumnjičen za zločine u Srebrenici, ali i jedinica Ševe koja se dovodi u vezu sa zločinima u Sarajevu, formirane od strane ove službe. Ne samo njih, nego i paravojne jedinice koje su kasnije zvali Zelene beretke, Juku Prazinu, Mauzera, Srđana Kneževića ili bilo koga drugog. Te jedinice su se koristile paravojnim jedinicama da naprave zadatak. Petrušić naglašava da je nekadašnja kontraobavještajna služba formirala paralelni sistem koji je funkcionirao prije, tokom i poslije rata. Tužilaštvu je dostavio dokaze o njihovom djelovanju, a kao primjer ratne saradnje navodi ubistvo kćerke Ratka Mladića i članova porodice Sefera Halilovića. 1994. godine ubijena mu je kćerka Ana, posle povratka iz Rusije, i njegov kum Kovačević, koji je ubijen upravo zbog možda i pripreme operacije koje se dešavalo u Srebrenici. Te iste grupacije su samo 6 mjeseci ranije Seferu Haliloviću kroz jedan drugi parasistem u sred Sarajeva pobili familiju. U tužilaštvu Bosne i Hercegovine nam je potvrđeno da su primili dokaze koje je prikupio Petrušić te da će uskoro biti pozvan kako bi nadležnom tužiocu dao iskaz. U razgovoru za TV1 Petrušić kaže kako će se rado odazvati pozivu tužioca kojim je spreman dati i informacije o ostalim zločinima počinjenim u Bosni i Hercegovini.